Banovićki ratni vojni invalidi amputirci inicirali su prvu vanrednu akciju dobrovoljnog darivanja krvi u ovoj godini. Akciju su organizovali u saradnji sa Crvenim križom i Poliklinikom za transfuziologiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Kažu da su se odlučili na ovaj korak kako bi animirali i ostale građane da daju krv. Iz svog ličnog iskustva znaju da ova dragocjena tekućina spašava život baš kao što je i spasila njih kada im je bilo potrebno. Cilj je tim da i mi pomognemo malo, jer nema dovoljno krvi, stvorila se ta ideja da pomognemo, da damo i mi kao invalidi, da damo krv, a uz to postaknemo malo i stanovništvo, pošto mi invalidi moramo davati krv i ostalo i da vide da mogu i oni dati. U ovoj godini u organizaciji Crvenog križa općine Banovići već su održane 4 redovne akcije dobrovoljnog darivanja krvi, a do kraja godine ostala je da se održi još jedna. Ovo je prva vanredna akcija Crvenog križa općine Banović što se tiče dobrovoljnog darivanja krvi. Ova akcija je napravljena uz pomoć Udruženja ratnih vojnih invalida općine Banovići. Do sada smo imali 5 redovnih akcija, ovo je prva vanredna i očekuje se još naredna akcija koja će biti 7. oktobra. Pomoći nekome kome je pomoć potrebna i ne tražiti ništa za uzvrat je čin ljudskosti. Takav čin uradili su ratni vojni invalidi amputirci iz Banovića ovaj put. Znaju borci najbolje kako je kada imaš nekoga da te štiti i pomogne.